Psalam 53. Reče bezumnik u srcu svojem: Nema Boga. Pronevaljališe se i zagrdješe u bezakonju. Nema nikoga dobro da tvori. Bog s neba pogleda na sinove čovječije, da vidi ima li koji razuman i traži li koji Boga. Svi zastraniše, svi se pokvariše. Nema nikoga dobro da tvori, nema ni jednoga. Zar neće da se orazume koji god čine bezakonje? Jedu narod moj kao što jedu hljeb i ne prizivaju Boga. Drktaće od straha gdje straha nema, jer će Bog rasuti kosti onih koji ustaju na tebe. Ti ćeš ih posramiti jer ih Bog odvrže. Ko će poslati sa Siona spasenje Izraelu? Kad Bog povrati zarobljeni narod svoj, radovaće se Jakov, veselit će se Izrael.